Na sjednici kolegijuma predsjednika Skupštine jednoglasno je dogovoreno da Skupština uputi apel Ustavnom i Vrhovnom sudu da u okviru svojih nadležnosti što prije sagledaju i doprinesu rješavanju novonastale situacije vezane za moguće posljedice rješenja Višeg suda u predmetu protiv Milana Kneževića. Dok iz DPS-a smatraju da će novi gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković obilježiti buduću etapu razvoja Podgorice, iz opozicije ocjenjuju da njegovim dolaskom glavni grad tek očekuje stagnacija. Vuković bi na tu funkciju trebalo da bude izabran na sjednici Skupštine glavnog grada, koja je zakazana za 31. jul. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže za RTS da su Albanci motivisaniji od Srba da štite ono što smatraju svojim. Navodi da će se sredinom ili krajem septembra obratiti naciji povodom Kosova i Metohije. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je u Vašingtonu da pripadnici svih crkava i vjerskih zajednica u Srbiji koriste ustavne vjerske slobode, ali da takva situacija nije prisutna i na Kosovu i Metohiji, te da tamo sistemskim naporima treba podići svijest o vjerskim slobodama. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorio je osoblje te organizacije da Ujedinjenim nacijama ponestaje novca, te je pozvao države članice da plate ono što duguju, što je prije moguće u pismu državama članicama Ujedinjenih nacija, u koji je Reuters imao uvid. Guterres je rekao da je od 30. juna budžet Ujedinjenih nacija u deficitu od 139 miliona dolara. Sirijski predsjednik Bašar el-Asad nazvao je organizaciju Bijeli šljemovi maskom za terorističke grupe Al-Qaida i Front el-Nusra. Ocjenjuje da je njihova sudbina ista kao i sudbina bilo kog teroriste. Bašar el-Asad navodi da je sudbina bijelih šlemova poput sudbine svakog teroriste. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, od sredine dana mjestimično kiša ili pljusak i grmljavina, uglavnom u kontinentalnim predjelima i u planinskom zaleđu Boke. Vjetar slab do umjeren promjenjiv, najviša dnevna temperatura od 21 do 34 stepena.